Da se teško odreći fotelje, pa čak i ako sjedi u dvije, primjer je Luka Petrović. Očigledno mu je riječ generalni primamljiva, s obzirom na to da, iako je izabran za generalnog direktora mješovitog holdinga Elektroprivrede Republike Srpske, i dalje je na poziciji generalnog sekretara SNSD-a, što je u potpunoj suprotnosti sa statutom mješovitog holdinga koji je donesen 2012. godine. Član uprave ne može biti lice koje obavlja izvršnu funkciju u političkoj stranci na bilo kojem nivou političkog organizovanja. Zanimljivo je da na zvaničnoj stranici Elektroprivrede Republike Srpske nije objavljen statut ovog javnog preduzeća. Iz nevladine organizacije Transparency International poručuju da Petrović krši i zakon o javnim preduzećima. Zbog toga smo se obratili nadzornom odboru Elektroprivrede da vidimo da li su upoznati s ovom situacijom, s obzirom na to da bi oni sada trebali razriješiti pitanje da li se radi o sukobu interesa i ukoliko se radi dalje postupati ali po zakonu o javnim preduzećima. Nije Petrović jedini koji ne poštuje statut preduzeća na čijem je čelu. Ista odredba navedena je i u statutima svih 10 zavisnih preduzeća u sastavu mješovitog holdinga Elektroprivreda Republike Srpske. Ipak, Dragan Čavić je odlučio da krene Petrovićevim stopama, pa nakon što je došao na čelo Elektrokrajine Banja Luka, nije dao ostavku na funkciju predsjednika NDP-a, stranke koja učestvuje u vlasti u Srpskoj. Pored toga, Dragan Čavić ubira i platu narodnog poslanika. Tu se radi o direktnom kršenju zakona o sukobu interesa, koji propisuje da poslanici u Narodnoj skupštini, odnosno izabrani zvaničnici, ne mogu obavljati u isto vrijeme funkcije direktora u javnim preduzećima. Ovdje se radi, dakle, on je poslanik, vamo je VD direktor i mi smo podnijeli prijavu Komisiji za sukob interesa Republike Srpske. Još uvijek čekamo da vidimo na koji način će postupiti. Iz Republičke komisije za utvrđivanje sukoba interesa u organima vlasti Republike Srpske su nam poručili da ćemo odgovor o eventualnom sukobu interesa Dragana Čavića i Luke Petrovića dobiti u narednim danima. Generalni direktor mješovitog holdinga Elektroprivreda Republike Srpske Luka Petrović nije odgovarao na naše telefonske pozive, dok je Dragan Čavić, VD direktora Elektrokrajine, u kratkom telefonskom razgovoru poručio da nije upoznat sa ovom temom.